za ponedjeljak 15.6. 2015. godine s početkom u 11 časova zakazana je 29. sjednica Skupštine opštine Brus. Od tih 50 tačaka ja bih izdvojio prvih 14 tačaka gdje će da bude razmatrana odluka o završnom računu budžeta opštine Brus za 2014. godinu. Zatim tačku pod brojem 4 razmatranje predloga odluke o dugoročnom zaduživanju opštine Brus. Peta tačka dnevnog reda o predlogu odluke o modelu i metodu privatizacije javnog preduzeća Radio Televizija Brus. Šesta tačka dnevnog reda odluka o građevinskom zemljištu. Zatim sedma tačka dnevnog reda odluka o postavljanju i uklanjanju manjih montažnih oglasnih i drugih objekata. Osma tačka dnevnog reda razmatranje predloga odluke o izmenama i dopunama plana generalne regulacije Brusu u delu saobraćajnica, javnih i ostalih površina namenjenim trgovima i zelenilu. Deveta tačka dnevnog reda razmatranje predloga odluka o nepristupanju izradi strateške procene uticaja na životnu sredinu za izmene i dopune plana generalne regulacije Brusu u delu saobraćajnica, javnih i ostalih površina namenjenim trgovima i zelenilu. Deseta tačka dnevnog reda razmatranje predloga odluka o izradi izmena i dopuna dela plana detaljne regulacije lokaliteta Srebrnac, prostorna celina 7 na Kopaoniku, opština Brus. Izdvojio bi tu 11. tačku razmatranje predloga odluke o izradi strateške procene uticaja na životnu sredinu izmene i dopune dela plana detaljne regulacije lokaliteta Srebrnac, prostorna celina 7 na Kopaoniku, opština Brus. Zatim razmatranje predloga odluke o izradi izmene i dopune dela plana detaljne regulacije lokaliteta Rendara u delu postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda na Rendari sa fekalnim kolektorom. Zatim tačku pod rednim brojem 14 razmatranje predloga odluke o davanju zakupa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji opštine Brus. 15. tačka dnevnog reda jeste razmatranje predloga odluke o usvajanju mrežnog plana obuhvata dece pripremnim predškolskim programom na teritoriji opštine Brus za školsku 2015-2016. godinu. Zatim ovdje imamo narednih, pa da kažem, 10 tačaka koji se tiču usvajanju plana i programa poslovanja javnih preduzeća opštine Brus za 2014. godinu.